sin koji je, pitanje, sin koji je već punoljetan, poznajem ga kao majka, poznajem ga kako majka može poznavati, nikad nije negirao da Allah nema, da nema Allaha, jeli, ali na namaz nikad ne obavlja, niti mu možemo dokazati da treba namaz obavljati. To je problematika, znači, jeli, klasična, standardna kod nas. Tako, roditelj u vjeri, dijete neće, pokušavaš, na nama je da se trudim. Da pokušavamo, znači, lijepim riječima, lijepim metodama, da, pa ako ponekad treba i ukor, ako treba prijetnja nekakva koja znamo da može biti plodonosna, nije to problematično. Međutim, nemamo mi puno više od lijepe riječi, lijepog savjeta. Nisu poslanici mogli uputiti svoje najbliže, pa ne možemo ni mi, znači, uputiti onoga koga uzvišeni Allah neće da uputi. Na nama je da trudimo se, da ne gubimo nadu Allahu milost, da Allahu dovimo, da molimo, da pokušavamo razgovarati, da uložimo se na tome putu i da skinemo odgovornost sa sebe. A nakon toga, Allah zna ko je za uput. Poslanik je, sam bio poslanik, nikomu draže nije bio od njegovog Amidže Ebu Taliba, koji ga je najviše pomogao i najviše je volio da on primi islam, međutim, uzvišen je Allah htio da on ode s ovoga dunjaluka kao nemusliman. Tako da, truditi se i Allahu doviti, ljudska srca se između Allahovih prsta okreće i kako želi, ne treba, znači, izgubiti nadu Allahu milost, nego treba dobiti sa čvrstim, znači, ubjeđenjem, jeli, da će uzvišeni Allah uputiti, jeli, tu osobu.